Poštovani gledatelji, Hrvatsko književnost ne čine samo književnici Hrvatske nacionalne pripadnosti, nego i pripadnici nacionalnih manjina. Mogu pisati na materinskom jeziku, ali i na hrvatskom književnom standardu. Jedan od takovih ljudi je moj današnji gost, gospodin Pavlo Halovčuk, koji je pripadnik ukrajinske nacionalne manjine i dvojezičan je veći dio svojih knjiga napisao je na muka, materinskom ukrajinskom jeziku, a posljednju knjigu zbog, kog, zbog kojeg sam ga i pozvao u goste napisao je na hrvatskom jeziku, a knjigu je objavio ogranak Matice Hrvatske u Novskoj. Inače, gospodin Holovčuk je rođen 1940. kod prijedora u Bosni i Hercegovini u mjestu koje ima zanimljivo ime Devetina, a pohađao je osnovnu školu u mjestu koja ima još zanimljenje ime, a to su Hrvačani. Bio sam u tim Hrvačanima, Na žalost tamo danas nema niti jednog Hrvata. Ulom to je srpsko naselje. Nakon toga gospodin Pavlo je išao svećeničku gimnaziju, nadajući se da će biti svećenik, međutim od toga nije bilo ništa. Njegov put je krenuo dalje, afirmirao se kao novinar, naravno, kao društveni djelatnik, kao knjiženik, ali o tome ću s njim pogovoriti više tijekom emisije. Kolega Pavlo, hvala lijepa što ste eto našli vremena u ovim epidemiološkim uvjetima i da nastavlje gostu emisiji Suset u emisiji Susetu riječi. Prvo zahvaljujem gospodinu profesoru, svom davnom znancu, najmanje 15 godina nas veže. Ja, čak, i, i više, više, čak i više, bojim se. Čak i više, ali stari čovjek to malo zaboravlja. Prvo, samo jedna isprava da slušalci, e, pardon, gledatelji ne kažu da nisam ja od Prijedora, nego od Prnjavora. Od Prnjavora. Od... Ništa, ništa. Oprost, da. da. Prijedora, to, to je slično. Da. I zahvalan sam televiziji Laudator da goste u njihoj emisiji. Inače, Devetina i taj prostor oko Prnjavora koji sam ja posjetio je vrlo romantičan, ali tamo su prvi naseljenici iz Ukrajine došli i bili su osuđeni, odnosno bila im je darovano zemljišta, ali šuma. I oni su krčili šumu i na tim krčevinama zapravo podizali svoje domove. Jedan vrlo težak, mukotrpan, ne kažem, i krvoposao. Da, imate pravo. O tome sam ukratko na, e napisao odmah uh, u prvom članku ove spomenute knjige kada su došli moji, moji uh, djet i baka iz Ukrajine i krčili, dobili su četiri hektara šume, bukove. Pješke su došli iz Prnjavora, to je interesantno. Oni su išli do uh, mjesta Bučač, uh, to je 25 km njihovog mjesta, bariš uh, u Ukrajini, pješke sa dvoje djece, I onda vlakom e, budim pešta Zagreb, brod iz broda e, u Derventu. Od Derventa iši su seoskom zapregu na Prnjavara i opet od 25 km pješke do Devetine. Novaca nije bilo. E, to je bio už, užasan put i kad su došli, to ovdje upisano, e, morali su sjeći ta, te, ta e, stoljetna stabla i pravite neku brvnaru kao i svi ljudi u selu koja je izgorala kroz nekoliko mjeseci i tada krenula tako dalje. Težak život je bio u početku. Jasno. Zbog naših gledatelja, dakle, baš podrijekla djedi i baka su došli iz zapadne Ukrajine. Da, iz zapadne. Svi su došli Ukrajinci e, e, u Bosnu i zapadne Ukrajine. Zbog njemačkog termina Galicija, njemačkog termina, a ukrajinski je ispravno Haličina. Haličina, da. Obično se Ukrajince i kod nas nazivalo i Galicijanima. Da, interesantno da su s Ukrajincima došli, došli je izvestan broj Poljaka. Isto, oni su sačinjavali trećinu našeg sela. 46. su odsjeli na one zemlje koje su Poljaci dobili od Njemaca to je e, Šlezija, tako, Donja Šlezija, Donji Šljonsk. kako kažu. I njih su zvali Galicijane isto, jer su došli iz Galicije. Da, kako je. Da. I, e, I Ukrajinci i, i Poljaci su pričali, pričali razgovarali jednim tim jezikom, i poljskim, i, i ukrajinskim. Oni su do 1938. godine imali jednu te istu crkvu u selu Devetina, ali zato što je bio veliki broj, kada se su Ukrinjice od 1938. napravili svoju e, ovu crkvu koja je baš na naslovnici te, te knjige, a, po, a Poljacima su ustupili onu manju. Nažalost, e, oni su 1946. oselili, onda vlast je to srušili i pravili svoje domove kulture, ne kulture, ne znam kaj. čega. Crkva je propala. Tako. Kolega Pavlo, spominuli ste crkvu. Dakle, od početka Ukrajinci su, ja mislim, bili vezani u svoju crkvu. Oni su pripadnici grko katoličke da. crkve i tako su ostali do danas. Da, tako. Jese da bilo je pokušaja to isto upisano u knjizi kada je 20. godinama minulog stoljeća državna politika kraljevska našo nekog probi svijeta nekog redovnika oni završu tromjesečne kurseve u Sremskim Karlovcima i naturila Ukrajincima, grkokatolicima pravoslavnu vjeru. E, to je bio užas, jedno strašno šta se to dešavalo u, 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 po našim selima. U svakom selu oni su imali svoje pristalice, izuze u, u mom selu Devetini, gdje nisu uspjeli naći ni jednog svoga e, sljedbenika. E, 1941. godine partizani, odnosno kad, kad su došli na vlast eh, NDH. Oni njih su otjerali, rastjerali i ta crkva nije bila aktorna sve do sada novijeg vremena kad su opet obnovili ova nova vlast u, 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 u Bosni. I sad se oni imaju tamo u Hrvaćiji, ne znam, kaže jedni desetak, možda petnaestak e, eh, obitelji a koji koje pripadaju pravoslavnoj crkvi, to je to ruskoj pravoslavnoj crkvi. Ako, dakle, ako smijem primijetiti, dakle, ponovno se želi grko-katolike prevesti na pravoslavlje. Ako ne srpsko, onda rusko, ili? Da, zove se ruska e, pravoslavna crkva, a ne, a ne ukrajinska. I tako oni, kažu, ukrajinska biva, ima i svećenika koji je završio školu u Kijevu, ali moskovskog patriarhata, naravno. E, I, a što se tiče u Republici Srpskoj, imamo mnogo ljudi koji koji zagovaraju to pravoslavlje. Čak i ja sam pročitao jedan članak, kako bi sad ga krstio, prosjed na izrazu, glavni za srpsku vojsku, taj svećenik. Da, Nije, vojni vikar. E, kako go, se... Tako, nešto. On sve spominje, nikdje ne, ne, ne nazivamo nas Ukrajinicama, nego malo Rusiji malo Rusije i gotovo. Čak, čak politika takva je još bila iz, iz stare Jugoslave, bivše kraljevine. Svi članice to je sve pisano malo Rusi. Nisu nas ni odustojili eh, da kažu da smo Rusi, niste manji od Rusa. Ili Galicijani koje, koje je postao pojam čisto ismijavanje. Ti si Galicijan, to je ne, nešto, znači, nešto niže si. Da. Apsolutno. Da. Ja, ja... pa, Pavlo, vremena mi ide. Kako je, kako je teklo školovanje i tvoj život do punoljetnosti? No, ja sam u, u, u rodnom selu, malo da mi sam takašnjenja, nismo imali svoje škole, završio sam e, četiri razlade, osamljao nam Hrvaćanima, produžio e, osamogodišnju školu, nakon toga u, i odšao u sjemenište u Križevcima, koje su vodili oci Salesijanci. Tu nisam završio gimnaziju jer sam odmah pozvali u vojsku. Ta škola se nije priznavala. Nakon povratka iz JNA ja sam dovršao još učenje da bi kasnije se vanredno upisao na pravni fakultet u Sarajevo. Međutim, došle su i djeca i materni ti e, nedostaci. Ujedno ja sam tada radio, honorarno radio radiostanici Banja Luka, pripremajući ukrajinske emisije na, na ukrajinskom jeziku. Bio član ukrajinskog društva, savjeta za narodno i sad sam bio preopterećen. E, tada u Jugoslaviji su svake godine organizirani e, ljetne škole, mladeži, studenske i kasnije srednjoškolske, gdje sam bio predavač dugo godina. Predavao sam istoriju, odnosno povijest i nešto malo ljeskih ženosti. Sve tako, dok uvijek prismotrom, zna se kaj, kakvi organa. Udbe, je li? Da. Ja sam bio primoran da, da čisto bez e, znanja ikoga, osim mojih roditelja, ženih i mojih, e, 80. godine odem u Njemačku, gdje sam već priprem, imao pripremljeno mjesto e, pri novo izgrađenoj grekokatoškoj crkvi u, e, u gradu Hamburgu, gdje se obnašao našo e, poslove Kako kažu, kućnog majstora, domara, odnosno, sakristanta, e, kantora u crkvi e, i sekretara mjestog svećnika Tu sam radio devet godina. Oprosti, Pavel, znači u Njemačkoj su Ukrajinci grko-katoličke vjere imali svoju cr i crkvenu svoju organizaciju, dakle, da, i to... eparhiju čak? Da. To je to, apostolska egzarhija se zove na cijelu Njemačko, Po, pa, po, pa, posle pa ratu u Njemačkoj je bilo možda preko 100 tisuća Ukrajinaca koji su ostali eh, za vrijeme rata kao bivše radnici koji je hiter eh, iz Ukrajine poslao u Njemačku. Oni što su bili s Isočne Ukrajine, znači Ukrajine pod Sovjetima, oni su eh, morali su se vratiti a ovi što, mi smo bili mi smo mi ta Galicija je bila pod poljskom vlasti, vlasti ti su so ostali u Njemačkoj i to je velika organizacija mislim da danas ima u moje vrijeme bilo 19 već ja sam 50 godina već otišao 19 župa Ukrajina sa grko katolika u zapadnoj Njemačkoj Ja sam otišao onda da radim raditi kod ukrajinskog biskupa Vladike eh, Radio sam u kancelariji kao, se, kao tajnik za ukrajinsku korespondenciju, dok je drugi bio za njemačku. Ali si počeo i pisati u crkvenim novinama, a, ponovno da, se aktivirao ja sam kao novinar. Ja sam još pisao od 80-te i to kad je biskup to primijetio, onda me je pozvao k sebi i kasnije se sam ujedno i vršio eh, dužnost eh, pomoćnika, urednika novina, a kad se kad je ove ovaj umro, više od 5-6 godina ja sam bio i glavni i odgovorni urednik ukrajinskih novina, hrstajanski holos, što bi prevedo značilo eh, glas kršćana. Vrlo lijepi naziv. Kolega Pavlo, da malo ovo eh, razbistrimo zbog naših gledatelja. Zašto naziv Galicija nije odgovarajući? Izvorni naziv je Haličina, posljednjem mjestu Haliću, Slovo H, Halić, dakle, a Galiciju su nametnuli kasnije. Marija Terezija. Marija Terezija, kad je taj dio Ukrajine došao pod jurisdikciju Austrijske monarhije, odnosno kasnije Austro-Ugarske. Tako da je Krleža pišao Galicija, zapravo je riječ o Galičini. Galicija no. je u španjolskoj nazivi jedne pokrajine. I to je mene dugo vremena zbunjivalo, pa zbog toga ovo, ne ljuti se ovo pojašnjenje. Rećite, kolega Pavlo, uh, koliko ste godina u Njemačkoj radili? 25 godina. 25 godina. Znači, 9 godina. godina u Hamburgu i 16 godina u Minhenu. Kao gastarbajter, je li tako? Da, Da, ja sam sad 80. kad sam krenuo za Njemačku, već su radna snaga, nazovimo tako, kakva su arbajteri iz bivše Jugoslavije, više nisu imali pravo, sa 1983. nisu mogli doći u Njemačku, dobiti radnu dozvolu i mjesto boroka. Ja sam došao kao, nazovimo, nije to lijepo govoriti, možda da se hvalim, kao speci, specijalan kadar koji, da, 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 znači, zna, do, dobro sam poznao ukrajinski jezik, crkvene te sve obrede, i malo nekom protekcijom, nazovimo, zato što me I, i ti koji su me tamo zaposlili, i e, biskup i svećenik, taj mjesni, one nisu željeli ljude domaće. Zašto? Zato što je Njemačka bila pod, u to vrijeme na, naši nesretni, nazovimo patrioti, nacionalisti, oni su međusobno sobom već bili podeljeni. Tri partije nacionalista. I svaka je željela u svim, u svim tim mogućim ukrajinskim ustanovama i u crkvi imati svoje ljude. E, crkva to nije željela, politikanstvo i mene su uzeli iz Jugoslavije. Ja sam, morao sam malo i trpiti, zvali su me komunistom, e, koji ne znam jezika, i svakako, ali ja sam to sve pregurao. Biskup toliko ima razumijevanje prema meni da sam mi čak i zavidjeli i hvala Bogu, Bog mi je to pomogao da sam sve do, do kraja. I tu sam počeo izdavati i knjige. Ajde pri toga, Pavlo, još jedan moment je zanimljiv a i potrebno ga je pojasniti, objasniti detaljnije. Dakle, u samoj Ukrajini grko-katolička crkva je zabranjena i priključna Ruskoj pravoslavnoj crkvi. Dakle, a ona je među, naš, među ukrajinskim misljenicima ili izbjeglicama živjela i na zapadu, je li tako? A punim životom, sa centrom... To je, to je, to je zanimljiv, važan moment da bi se shvatilo i što se danas dešava, odnosno kako je uskrstola nakon demokratske promjene Grko-atolička crkva i u samoj Ukrajini. Da, 1946. je ukinuta i u svim tim komunističkim zemljama, odnosno koji su pripadao Varšavskom tom paktu, I da nije Tito prekinuo sa Stalinom, 1948. i Jugoslavija bilo bi ukinuto. Ali još je zanimljiva stvar, dakle, od vladika Slipi je bio u Sibiru, dakle, patrijarh. On je bio 18 godina u Sibiru. Koga je zaminjivao kod vas u Njemačkoj? če je jurisdikcija bila? On je ovlastio mjestnog biskupa? Da, to je je biskup još iz Ukrajine koji je samo nekako 5-6 godina umro prije njegovog oslobođenja. Mislim da 58. je to se bio Bučko, Ivan Bučko, koji je bio predstavnik za, za su uh, za svu, uh, crkvu na imigraciji. Jer u samoj Ukrajini grkokatolička crkva bila u katakombama. U katakombama. Ja sam čak kad sam 69. godine prvi put posvijetio Ukrajinu i upoznao sam neke svećenike koji su bili u katakombama. U ilegalja. Dakle, su bili u Sibiru, u Logoru. Većina svećenika je bila ili, ili uhapšena, ubijena ili svi prebačena koji, u Rusku pravoslovu crkvu. Da, svi koji nisu prešli. A to je možda, možda tamo, ja ne znam, možda 5%, maksimum, sada ne mogu točno znati. Svi su završili u Sibiru, kao i sve redovnice i svi, cijela jerarhija Ukrajinske grhokatoličke crkve. Tako je. To je povis pa da znademo o tom stradanju grko-katolika u Ukrajini koje je doista, odnosno crkve koje je doista stravično bilo, moramo priznati. Ja sam tamo upoznao, kao i ti sam radio, pa znam kakva je to situacija. Idemo na drugu seriju pitanja. Kako sačuvati materinski jezik izvan matičnog prostora u uvjetima dijaspore i raseljenosti, bez kompaktnog teritorija? nastavanja. Da, ja smatram da je to da je to veoma teško. Recimo kao e, Istra naša gdje je puno Italijana, tu je lakše jer to i i ta Italija e, nastoji da e, pomogne u nečemu. Čak je lakše je Mađarima, ali nama Ukrajincama koji smo udaljeni i već 120-130 godina e, ne živimo malo kontakta s Ukrajinom bez e, škola ukrajinskih, nikakva institucija, ništa jezik se zaboravio. I ja sam, e, to je čito, Nedija je film jedan film, ne, ne mogu se sjetiti, prvo propada na emigraciji jezik. A, čim, e, a još, još nacionalna svijest postoji, ali kad već propadnu običaji, onda je gotovo. A mi smo već na granici da i običaji propada, propadaju, nema više onega novogodišnje, nema onih bolišnjih među Ukrajincima. Još možda u nekim tim selima u Bosni malo se drži, ali u Hrvatskoj je toga veo, veoma, veoma malo. Međutim, Ma čini mi se postoje folklona društva i svećenici Grko-katoličke crkve koji čuvaju materinski jezik. Da, društva postoje, nije važno sad, nema dovoljno ukrajinske mladeže, tu I plešu, recimo, konkretno u Bosnu, u Prnjavoru, tamo ima više čak i muslimanske djece ne, nego ukrajinske, da. Svi oni plešu, svi oni pjevaju. Jezik, oni to ne razumiju. Naši zborovi neki, čak i u Hrvatskoj, pjevaju ukrajinske pjesme, ali ne znaju šta pjevaju, kao ja bi sad pjevao i njemačke. Dobro, no. njemačke ja razumijem, ali kineski uzmem primjer. No. Da, nema. O svećenicima, oni su dugo držali tu asimilaciju. Međutim, da ne bi se zamirio nekima, neki su čisto to viš pustili i čak ne razgovaraju ni među sobom, više ukrajinski, jako su uk Ukrajinci. A u liturgiji kako je? Liturgija na, na čistom e, knjižnom ukrajinskom jeziku. Negde se negde i pjevaju i ljudi na ukrajinskom, recimo konkretno kod mene u Lipolju, nema pjevaju na staroslavijskom, nisu nikada naučili ukrajinski ali bilo i na ili staroslavijskom, na ukrajinskom, većina ljudi ne razumije o čemu se radi. To je moje mišljenje. Jasno. Je misliš nema povratka, nema revitalizacije? Nema, nema. To... Ja ću biti e, toliko uh, imati smjerosti i reći dok država Hrvatska bude plaćala, i, a, a, plaća daje, izdvaja ogromne novce za, za Ukrajince, za ukrajinska društva, bit će nešto. Ako bi nekim slučajem država ne bi mogla to, niko neće raditi, Jasno. neće imati ni čime. Ni, da. Ali jedan od razloga je i bliskost. Mi smo da. iz istog kraja. Dakle, nikada nikakve problema u komunikaciji da. nije bilo da pače ženitba, udaja, djevojke, zabave, krštenja. Sve je išlo kolektivno zajedno i to je pospješilo asimilaciju. Da, u Hrvatskoj je još jedan taj problem ako, ako mladić oženi uh, e, Hrvaticu, automatski nema više ukrajinskog ništa. Nema tu više ni jezika, da, nema da, da, ništa. Da, da, zaboravi se. Zaboravi se. čak uh, e, mlađe na, starije ne. Ona, ona više, rijetko se već uvjenčavaju u Ukrajinskoj crkvi. Prevlače više Hrvatska strana. I obratno, ako, ako se ona udala za Ukrajinca, ne prelazi na, na Ukrajinsko, ostaje dalje Asimilacija sibilance najviše u tim mješovitim brakovima. Jasno. Da. Moja sestra se vjenčala u grčko katoličkoj crkvi kod pokojnog Romana Miza. A da, to je velika ličnost iz Lipolja, zaslužnog svećenika. Kolega Pablo, dakle vaša prva knjiga je ova, tu. Ne, ova. Ne. Ta. A ova. Da. Korijenjem iz Ukrajine. Korijenjem iz Ukrajine. Uglavnom u svim knjigama koliko sam ja pregledao, zaključujući i ovu, bi obrađujete sudbinu svoje nacionalne manjine. Bilo kolektivno, bilo kroz pojedine likove. Da. Ja sam tek 60. Eh, jedan moj prijatelj Danas, eh, pjesnik iz Ukrajine, liječnik koji je živio u, u Istočnoj Njemačkoj. Kada je ja pregledao moje, o, moje pjesme, rukopisa, on odmah zgrabio i za mjesec dana izda ovu knjigu u Ukrajini. To su većino pjesmi, aforizmi. Druga je bila e, ko, kolorovi znači e, kao s, sanje sni u, u boji. Obojeni snovi. Oboji je i najbolje, tako prijevod. To su e, humoristički fejtoni koji su pisani e, ukrajinskim jezikom, žargonom u Bosniji. E sad sam tu knjigu, kad, kad se tošao na Ukrajinu, tamo među biblioteke do Ljvova, Laova, kako se to rekli, studenti se odmah razgrabili, tako da su tražili eh, voditelji ti biblioteka, da ja njima još šaljem, Zašto? Za njih studenti koji su studirali ukrajinistiku, novinari, kakav je to jezik koji je zaboravljeno. Da. I oni su pravili kopije i svega. Tako da, da se ona čisto rasprava. to je ta druga. Treća, ovdje sam ja čuvao svoju e, materinsku prvo riječ. To je isto, ovdje sam napisao e, kronologiju svih e, obič, e, crkvenih običaja od nove godine do, zaključeno sa, znači od Svete Nikola, zaključeno s Borićem i tako, da kako su nekada, isto iz perspektive, dječje perspektive. Kako sam ja kao djete to doživljavao, da? Ova stiš, stiške, to su <kuh> Sviške su ili stogovi. Ovdje se sastoji iz, iz raznih dijelova tih, žan, tih žanrova. Jedno najvažnije, 1991. godine minulog stoljeća, jedna delegacija nas, čim se ono, i još ni Ukrajina nema, ni, ni samostalno, Hrvatske, oni balova, ni ono sve, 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 sve. Mi smo autobusom već krenuli u Ukrajinu po e, mjestima e, gdje odakle su naši preci, naravno ne po svima. I ja sam taj put opisao onu bjednu, jadnu Ukrajinu kad nije bilo ništa gole, sve stalaže golo, golo, nije ide ništa, nije ide ništa, ništa. Taj put sam opisao. E, kasnije je, zašto sam dobio čak i orden za zasluge Ukrajine od predsjednika Jušenka, to je bio to je, e, e, događaj koji na hrvatskom jeziku to ima u internetu, ali u knjizi nije ušlo ovdje kako smo ostavili grupu u Jugoslaviji bivšoj, za prenos za po, povezane disidente u Ukrajini sa izravačkim kućama ukrajinskim na zapadu i trebalo pre, preneti kroz Slovačku od znači od Prešova grada kod Košica u Beč ili u Mihet i, i i do Pariza dalje kompromitujući materijal. To su bili snimljeni filmovi Trebala to po džepima, sve, sve sam to pisao, kako ste dječki koji ste to sa mnom radili. I obratno o to da preneti piseće strojeve, što je bilo strašno teško, da? i opet filmove i, i to sve. Mi smo u, u takvu avanturu ušli e, mladi, nismo znali kakva to mogla biti opasnost. Hvala Bogu sve se završilo. I to je e, e, tadašnji veliposlanik Kirek, Kirek mislim da sam Viktor Kirik, kad je to pročito, Ta je drugi, da. pročito, odmah on ništa mi ne govore, kad se dozim, on Jušenku i Jušenko meni za tam odmah šalja orden. I to mi je najveće priznanje što sam mogao dobiti. Dakle, da li te mogu zamoliti pročitati neku od svojih pjesama? Od pjesama? Uh, Na ukrajinski, da, gledatelji čuju kako to zvuči, ja, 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 kako nema, je lijep taj jezik. Ja imam i neki prevod na hrvatski. Ne na ukrajinski Na ukrajinski, najprim, pa dobro, koji ko, ko, ćemo ovako nešto. Mogu je u Bosni ili ne treba u Bosni. Samo neke pjesme Ukraini, da gledate i Evo, Ja ću možda ujedno i prevod. Najprije to, na ukrajinski vas molim. Da, to je, to je moto ove knjige. Ukrajinski kaže... Простите. <coughs> В моїй Боснії. Любимий і дорогий краю мій, де і наша пісня звенить, тобі я шлюб привіз свій, тобі моя пісня говорить, тобі натоплена кров'ю і потом, гордовита і славна земля моя, люблю тебе волею і охотою, як рідна і гідна дитина твоя. Твої ліси поля. І птахів спів, моє серце до себе притягають, і в мене немає тих слів, що мої уста сказати бажають. Бо тут та хата малесенька, яку я побачив цей світ, і старенька, найдорожча ненька, і батько, що для мене пролив піт. І ще сьогодні колеска стоїть, в якій я колись довгі ночі спав, і стоятиме ще довго багато літ. koš ljuti voroh, hatu rujnu vovu. Tu ja počuvi svoje ridne slovo, solomuju pokreti mali i hateni, da tebe, skarbe dorohi, ridna movo, nezabuvni kole donenje. 1966. Jako lijepo, i rima ti je dobra, jer da kako sam razumio, a si, vi se sad i preveli, ili tako? Da, i prevel sam načinio. Možemo činiti? Naravno, prevel malo ududarao nečemu. Znači, moj Bosni, voljeni, Dragi i slavni kraju moj, je moja pjesma, moja se pjesma ori, Tebi šaljem iskren pozdrav svoj, Tebi moje srce zbori, Tebi natopljenoj krvnoj iznojem, Srebrna i slavno Bosno moja, Volim te strasvenom željom, Ja iskreno deteš sa tvoje. To je šume polja i ptica poj, Srce moja tebi privlači, I ne mogu reći iz, izraz svoj iskazati što to sve znači. Jer u tebi je kućica bijedna mala u kojoj sam ugledao ovaj svijet i majka starica jadna uvela i otac što mi ovdje dao živjet. Još i danas stara zipka stoji u kojoj sam duge noći snivo i stavit još dugo kao snovi moji jako od nas je svatko ništavo. Ovdje sam čuo materinsku riječ u toj kućici s krovom od slame i tebi jezik u moj dugo godina već ne mogu zaboraviti kao ni mame. Evo to približno ovakva kućica bila. Da. Da. Vrlo je prijevod je relativno dobar. Meni na ukrajinski prekrasno zvuči. Da. Je li? Ti si sad, odnosno vi ste, Pavlo, odlučili pisati dvojezično. To smo prije emisije razgovarali. Dakle, ove, većina ovih knjiga isključivo na ukrajinskom jeziku. Na ukrajinskom. Ovo je izbor proze iz ovih knjiga. A ovo je sada izbor. Izbor kojim je priložila Matica Hrvatska. I sami ste preveli. Ja sam sam to i sve preveo. Sve sam ja to uradio sam. Jezičku korekturu, lekturu, to su mi napravili gospoda Helena Buljan, Marija Lončar i tako dalje. Profesor iz Novske. Iz Novske, da. Pogovore je napisao profesor Franjo Horvat. Pozdrav goda. Da, da također. Ja, to se sve ja pregao. E, ja bih samo htio da na jedan moment o ovoj knjizi nešto spomenem ako bude vrijeme do Samo izvolite. E, tu postoji materijal koji sam ja tragao godinama da ga nađem i uspio sam naći. To je e, ovaj sudski proces protiv jednog svećenika 51. godine sudske prosve otcu Mihajlu Mikoli Kamenickom, koji je dugo bio kao duhovnik u Zagrebačkom zemljeništu i kasnije, 1942. godine, došao u devetinu, u mojem selu. Bio šikaniran, 1946. godine vršili na njega ozna e, atenta, nazovimo, poginuo nesretni crkvenjak. Ta, moj otec ostao živ sa dvije djevojke, tamo koji su kasnije časne sestre. To je tako interesantno, od originalu sam ja sve e, prepisao, ne mijenjajući ni jednu riječ tih nepismenih istražitelja i iskaze svjedoka. Nažalost, puno među njima koji su ga teretili bili su svoji Ukrajinci. E, do to nije nigde izašlo. Interesantan materijal. Moguće ako bi nešto i televizija ova laudata, njih to nešto zanimljivo bi ostavio knjigu, pa nek, neko, ne, neku informaciju. E, materijal sam ja dobio kopije čak iz Rima, odnosno iz Buenos Airesa, gdje je on i umro. Taj... Znači, otišao u emigraciju? O, bio je protjeran. Bio je protjeran. Bro, protjeran, da. Recite, Pavlo, Koja je danas uloga Grko-katoličke crkve, ako smijem pitati, u čuvanju nacionalne samobitnosti ili, kako kažu, etničkog identiteta Ukrajinaca u Hrvatskoj? Evo, svećenik jedan je neki način mučenik. Ima ih još takvih. A da, tako je bilo. Nadika pa, je bio ubijen. Pa, pa nakon rata mnogi su pobijeni i za vreme rata, da? recimo vlasavu tako je ubijen e, su partizani e, došli u Gornji grad e, 45, Među prvima su streljali e, bučka tako e, e, isto. Kasnije nije bilo u Bosni posle rat e, posle u razdoblju ni jednog našega kako koji nije nekoliko godina odsedio u tamnici. Da, treba to kazati. Da. da I sve čak e, za njima su slijedili sve tamo do, do negdje do, do 70-ih. Svećenik je bio personalno grato što kažu. To je, da. Da. No vidite, bio sam prošli tjedan u Osijeku, ukrajinski dani. Tamo imaju sestre Bazilijanke, svoj samostan vrlo lijepu crku sa svećnikom koji je došao iz Ukrajine, ali prekrasan muzej gdje su one sačuvale ili sačuvaju tu etnogradsku baštinu. Recimo, to je jedan primjer kako, treba, kako se treba skrbiti o, o nasljeđu. Šta mislite o tome? Je li bi to trebalo i u svakom selu po meni? Da, smatram, ali toga je već toliko puno nestalo. Najvrednije, najvrednije, evo to je baš na ovoj naša dolja, fragment ima tu iz Prnjavora gdje je bio osnovan Ukrajinski muzij. Osnovan ga je svećnik Petar Ovat iz Lipuljanja koji je kasnije kad je minirana naša crkva 1992. godine, ni kriva ni dužna jer ratnih dejstava nije bilo kod nas tamo, čisto minirana, I gotovo, drugi su spašeni. E, on je zgradio uz pomoć ukrajinske dijaspore još ljepšu i osnov Ukrajinski muzej. Ovo je fragment iz toga muzeja. Desilo se tako, nakon njega, ja neću kriviti nikoga, taj muzej je, nije propo, mora, ti eksponati ne, čuvaju se po kućama, znači, Neću krimiti tog svećenika što tamo došao, kako je to bilo. Ljudi sva šta govore. E sad novi svećenik, on hoće ponovo da to skupi i osnovi taj, e, obnovi taj muzej. Međutim, što je najglavnije, ne materijalna sredstva. Nikoga to ne zanima. Nažalost, ovdje su časne bazilijanke, kao samostan skrbe o tome i to je da. velika prednost. Ja mnogi od njih poznam. Čak su čak i jedno, jedno vrijeme glavna, kako, bi, kako se zove glavna sestra, do, ne znam. Poglavarica. Poglavarica, da, da, ako se sjetim. Ona je bila iz, iz devetine. I njena sestra, dvije sestre. Zapravo tri sestre iz jedne kuće bili su u tom samostanu. Da, jedna već umrla i, i, i a još su dvije na životu koje ja dobro pamtim. Da. Kojega Pavlova imate sjajnu monografiju Grko-katoličke crkve. Profesor Pašenko je autor. Da, nisam nju još vidio. On je rekao da je sad u tisku ili da je izašla. Već je izašla prije za stotu obljetnici, ja mislim, u A ono u Lipuljanima što je bilo, da, da. A ne je to Pašenko radio, to je radio Boris Graljuk. Ali, kaže mi, profesor Pašenko kao stručnjak je bio u tome. A mislim da je Boris bio, nar... bio je zastupnik tada, imate pravo. Ne, i tamo je čak i gore pišta je Boris uredio sa ovim svećenikom Vasiljom Krenom koji je tada bio. A imate i uh, veličastnog Miza koji je niz knjiga napisao. Da, veličastni Miz, on je došao uh, sa svojim roditeljom iz Ukrajine nekad, kao dijete, 34. godine. On je bio 32. rođen, a, i, a njegov otac je bio župnik do... 67. kada je umro, on ono je on je bio njega nasledio dugo godine jer je bio nemačan. 68. vladika Gabriel Bukatko, nadbiskup Zagrebački, pardon, Beogradski i ujedno vladika biskupa Križevački, premašta ga u Novi Sad, kao sposobnog svećenika, gdje je trebalo tamo raditi među Rusini. Jer to, je moj, to je moja moja misla, jer nisam tako zgodno svećenje, e, nazovimo pametok, obrazlog, da. Da, da bi mogao e, tamo voditi, izdavati e, more knjiga na rusinskom jeziku i on je to radio niz godina. Nje, e, on je za sobom ostavio što brošura, što prevoda, nešto preko 60 naslova. Da. Fantastično. Naj, najvažnije njegovo djelo, što je on učinio, to je on skupio u sedam tomova sve što, što, je dotada bilo nekog pisanog materijala e, e priloga o doseljenju Ukrinaca u, u Bosni. To nitko dosad nije, ni uradio, nikoga to nije toliko zanimalo. Čisto ukrajinska aljkavost, da, da zove nek, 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 oproste moje, moje kolege. Da. Inače, kolega Pavlešin je snimljen film o doseljenju Ukrajinaca, pokušavši senzibilizirati našu javnost i vlastitu manjinu za vlastitu prošlost. Da, čuo sam o tome, nešto sam vidio. Jedno pitanje idemo kraju je delikatno, ali neizbježno mi je kad razgovaramo. Šta vi mislite o tom razdvajanju Rusina od Ukrajinaca? To je tragična, tragična sudbina. Ja se opet ću se vratiti još kraljevini Jugoslavije. Onda, kad ne je ne bilo Onda popis onaj bio je po uh, vjerske pripadnosti. Ja znam grbokatolici, u grhko katolike ulazili su i rusini i, i oni koji su bili Ukrajinci i žumberački Hrvati i grbokatolici sve grbokatolici na teritoriji bivše e, Jugoslavije. I Ukrajinci i rusini, ona te je bio jedna poja, imao čak e, tip pjesnici koji su tada e, pisali učitelji, da su bili proukrajinski više, a bila je jedna struja koja je bila promoskovska. znači proruska tako? E, nakon rata e, Ukrajinci došli do e, pojma Rusini više nego Ukrajinci i to je vlast podržavala. Ima glasova, informacija da e, Ukrajinci su smetali i, i, i Rusima, Sovjetskom savjezu, jer dosta je bilo i Ukrajine i, sve, i našim je smetalo. E, iz tih razaka što pišu da je Zagreb bio e, centar e, ukrajinskog fašizma zajedno sa, sa Pavelićem i tako dalje. I, imamo, to je historijski... E, propaganda, propaganda komunistička, da. da. I nas, Tako da do 1971. godine popisi i stanovništva u ne, bivšoj Jugoslaviji Ukrajinaca nema. Svi su je nazovimo tako, Rusinima. Ja kreći se to bila neka neke naučna na ništa jer vas vas nema. Evo ta je tolika bila politika tadašnji. 1971. ne se godine kad je e, republička konferencija svjetskog savjeza radno narada BiH e, bio je tamo doktor Atif Furiva koji je želio stvoriti nazovite tako da e, muslimansku naciju I on to uspio. Ja sam bio dvije godine, tri, ma, e, u, u njegove toj komisiji. I onda smo uspili, da, Ukrajin, da Ukrajince uđu u popis stanovništva e, Riječ, u, u Ukrajinci. Da, da, da kao samostalni etnos. Da, danas šta imamo? 1991. E, 92. kad je onda bilo e, taj nesretni rat u Bosni. Ja sam bio u Njemačkoj, evo to ne znam, ali su mi prišli ljudi, išli su po kućama, odabrani ti popisivači i pitali Đuro Sasti. Đuro bi rekao Ukrajinac. E, e, povjeri, ne, ne po nasi. Povjeri. Po povjeri. Šta je? Šta si? E, Hrvat, aha, to znači. E, Ribokatolik, ti se Hrvat. Zna se šta je. Da, preko save puno odšlo. Musliman zna se isto šta. Da. Ako je rekao grko-katolik, mi tako ga nema u spisku. Nema. Nema. I mnogi su nas tada da, upisali su pravoslavni. Danas, u mojem selo Devetina, općina Laktaši, tamo, kad o, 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 idemo na Google i tražimo općinu Laktaši, stanoništvo Devetine, živi 400 Srba. Nema Ukrajina sa. Nema. Tako i u drugim nekim tim općinama, nema. Niko tu... To... Bio posljednji popis, ali ono ništa, već ne znam nikada, koje godine, i zaboravio sam, u posljednjem Hercegovini, nas nema, nema nigde. Nema. Među ostalima... Znači, e, i Romi, i Česi, i Poljaci, i Slovaci, i koliko tamo žive, među ostalimo se. A to, to je politika, to, e, smijem slobodno reći, ako će mi mnogi to prebasiti što ja to govorim, bolje šuti, zaveži. E, ne, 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 nema nema potreba davati neke novce ili nešto. Ja što, ako nisi manjina? Da, Bosna moja, Bosna nekadašnja propada. Ukrajinci propadaju tamo jer Ovdje još kod kada u Hrvatskoj, kod je e, Zagreb i Primorje, mora je tamo, sve Ukrajinci puno dolaze e, ovdje i stvaraju neka društva, nešto ima, e, obnavlja se to sve. Jedva čekaju, e, dolaze se Ukrajinike da, je, da se udaju, da se, da, da se ovdje ostane, u Hrvatskoj. U Bosni neće ni jedna otići, ni, ne, neće niko. <laughs> yes. Neko, nešto o, idu u Srbiju, a ovi pravoslavni Ukrajinci ako idu u Srbiju, Ukrajinci ako idu, onda odidu tamo u pravu Srbu Šumadiju i, i gore tamo se tamo se udaju, da. ali te, te propadaju, naravno. A ste Ukrajinci u Bosni i Hercegovini sada dio su križevačke eparhije. S posebnim vekarijatom. A Ukrajinci, Rusini i Srbije, Vojvodine su... Isto ima svoj, vikarijat. svoj vikarijat. Ne vikarijat, nego egzarhat. Egzarhat. Egzarhat, da. A u Hrvatskoj pripadio direktno Križevačkoj. Evo, sada je novi vladika, pa vjerojatno će imati entuzijazma da se i pomogne u čuvanju ukrajinskog materinskog jezika. Pavlo, pa, vi znajete da je e, prevedena Biblija i na ukrajinski. Ja e... sam ju vidio da suvremeni ukrajinski jezik. Je li to problem za naše ljude? Pa ne, pa da, naravno da je problem. Patriarh Filaret je to preveo. A pa da, pa to je sad novo u Ukrajini. Ali mi imamo još odmah nakon koncila drugog vatnjaka, koncila, e, eh, prevod Biblije na ukrajinski jezik, suvremen jezik, koja je i tiskana u, u tiskari u Minhinu gdje sam radio tamo. Tako. Da, to je bila prva koji smo mi kasne reprinti znanja bilo puno i 1991. druge kada je otvoreno e, da se mogla slati e, knjige u Ukrajinu. Mi smo na stotinje Biblija i, i sve ono što je 47. 8. godine bilo knjiga crkvenih tiskano u, u, mog, mog biskupa Vladike. To je ležalo tamo po, e, po podrujima. Ja sam dan i noć to slavu Ukra Ukrajinu. Pa naravno. Da, I sve smo ispraznili, sve, sve stalaže. A sad je Ukrajine već izdana, da, da, da. Sada postoji i samostalna ukrajinska pravoslavna crkva. Da. Prije dvije godine dobili su Tomos, više da. nema ono kijevski patriarhat, nego ukrajinska, dakle pravoslavna crkva. Da. Dakle, veliko katolička pravo, dakle, riješen je taj problem koji jako opterečiva ukrajinski narod, ali i međudržavne odnose. To je dobra povijesta činjenica. Da, da. I iz toga treba i poučiti. Na našim prostorima još ima takve problema koji nisu riješeni oko prizavanja autokafalnosti nacionalnim crkvama. Kolega Pavlo, evo, time ćemo završiti. Vjerujemo da nije sve izgubljeno. Ukrajinska manjina će još živjeti dok bude ljudi koji će se osjećati kao pripadnicima toga velikog, slavnog, dragog, plemenitog slavenskog naroda. <laughs> što kaže narod, iz vaše usta u, u Bože uši. Što ta... kaže, što ne merla Ukrajina. Ja, Ukrajina nije umrla, da, ali da, dao Bog, dao Bog. Molimo se Bogu da. i gotovo. Poštovni gledatelji, Ukrajinski književnik i društveni djelatnik Pavlo Holovčuk dao nam je koliko se moglo u 45 minuta vrlo kvalitetne i obimne informacija o nekim krucijalnim pitanjima s kojima se suočava ukrajinska nacionalna manjina. Ovdje u Hrvatskoj jedan od najvećih problema, sve kako je, nažalost, asimilacija. On kao književnik s svojim književnim dijelima najviše što je mogao je pripomogao čuvanju tog materinskog jezika i to u varijanti lokalnog govora. To je važan problem u odnosu između knjižnog standarda i jezika nacionalne manjine jer je 120 godina jedno veliko razdoblje jezik je živi organizam i svakako se mijenja, a manjina teško prati zbivanja sa jezikom u matičnoj zemlji. Nadamo se da nije sve izgubljeno, još će uvijek ukrajinski jezik ovdje živjeti dok bude ljudi poput našeg kolege Pavla Holovčuka. E, Kolega Pavlo, duže djačni što vi bili moji list, ba vam dobro hozarovija i što bi napisali skika takih duže dobrih i cikavih knjih. Jako je krasno. Ale... Još ja sam mala, mala ispravka. Budu ja, ja ne pišem samo te filetone humorističke, ja pišem o dijalektu. A ostale, ostale knjige to su na čisto knjiženom ukrajinskom jeziku. Evo, ok, hvala na informaciji. Još jednom hvala lijepa i dobro zdravlje. Da, hvala i vama i televiziji.